Srpska pravoslavna crkvena opština Mrkonjić grad i opština Mrkonjić grad pozivaju vas na koncert pevačice etno i duhovne muzike Danice Crnogorčević. Koncert će se održati 19. septembra od 16 časova u pozorišnoj sali Kulturnog centra Petar Kočić. Ovaj događaj uveličat će i muška i ženska grupa Kulturno-umetničkog društva Petar Kočić, kao i ženska grupa Kulturno-umetničkog društva Petar I. Karađorđević Mrkonjić. Dođite da zajedno pevamo i slavimo ime Gospodnje i čuvamo tradiciju kroz neke od najlepših izvornih i duhovnih, tradicionalnih i autorskih pesama u izvođenju Danice Crnogorčević. Mrkonjić grad, 19. septembar u 16 časova.